Ja se zovem penzioner, bosanski penzioner. Znaš ti, čoveče, šta je to bosanski penzioner? Bosanski penzioner je čovjek koji živi mjesečno od 300 konvertibilnih maraka, čoveče. Znaš ti koliko je 300 konvertibilnih maraka? Bosanski penzioner ne razmišlja ni o kakvim ulaganjima, investiranjima, izgradnji, putovanjima i tako dalje. Bosanski penzioner samo razmišlja kako da preživi mjesec, čoveče. Bosanski penzioner nestrpljivo čeka svoju penziju, jer bosanski penzioner mora redovno da prati vijesti, dnevnike, sve informacione emisije da vidi kada će biti njegova penzija, čoveče. I tako, kad taj penzioner pomisli da je njegova penzija 1. naravno, ona tada ne bude. Pa se ponada bosanski penzioner da će penzija biti 5. Ode u banku, pita je li bila penzija, kaže nije još, strpi se još malo. Ode bosanski penzioner 10. da vidi je li bila penzija, i ako je dobre sreće možda bude i tad. I tako dobije bosanski penzioner svoju penziju, svoji 300 konvertibilnih maraka. Čoveče, znaš ti koliki je 300 konvertibilnih maraka? I počne bosanski penzioner da razmišlja kako će je rasporediti. Jer tu moraš biti veliki mađončar da to rasporediš, da to traje. I tako jedna 100 obavezno ide na račune jer treba plaćati struju, vodu i druge potrebštine. Tu nema pregovora, već 100 mora ići za te namjene. Naravno, bosanski penzioneri nisu nimalo zdravi, pa će stoga jedna 100 ići na lijekove, i to najviše lijekove protiv sikiracije. Tako da kad već nemaš, da se onda barem ne sikiraš. Iako sve ide po planu, ostane bosanskom penzioneru i 100 za hranu. Naravno, u toj hrani nema potrebe da bosanski penzioner razmišlja o kupovini mesa i slično, već mora da isplanira da ima za kruh i malo makarona, supe. Zato su bosanski penzioneri vitki. Nema tu debeli stomačina i slično. I tako, dok on to rasporedi, pogleda u kalendar i gledaj koliko je ostalo do nove penzije, a kada će biti niko ne zna, da li će biti 1., 5., 10., 15., to bosanski penzioner ne zna i ne može da isplanira. Eto, takav je život bosanskog penzionera, čoveče.